I velik pozdrav svima ljudi, ja sam Milan i dobrodošli u moj novi klip. U ovom klipu igramo FIFA Mobile. Evo, prvo ću da vam pokažem moj tim. Evo, sad ćete samo da se očita. Evo, to je moj tim. Od prošlog videa nisam ništa menjao. Evo, izvinjavam se ako čujete neku buku. Evo, igrao sam ovaj event i dobio ne poene. I dobio sam neke mape. Evo, kao što možete da vidite, ima 60 poena i 3 mape. Evo me ljudi, vraćam se, došao sam do X-a i sad ćemo da otvorimo taj pack, da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo. Evo, sad ćemo da vidimo. Nažalost, neće biti igrač, ali nema veze. Sad ćemo da vidimo gdje će da nam se opet stavi X. Pa iskoristit ćemo mapu. Da vidimo ako dobijemo skill boostove, to će mi biti korisno jer uskoro mogu neke skill boostove koje moji igrači iz tima koriste, mogu da ih dignem na level 7. To je Dani Alves i ja mislim Aguar uskoro. Evo ljudi, bit će igrač 82. Dixon. Ok, nije loše. S obzirom da ja nikad nisam imao sreće kad dobijem coinse, pa zato dobro je, nije loše. Sad ću da vidim gdje će da mi se stavi X. Dobro, ja ću vam se javiti kad dođem do X-a. Ajme ljudi, vraćam se, došao sam do X-a i sad ćemo da otvorimo. Dobijamo 40 skill boostova i 10 dumbbells poena i šanse za nekog igrača. Ovdje imamo dobre šanse. A to ću ja brzo da otvorim. Vidio sam, dobio sam pace, to mi treba. Ja mislim da biće ljudi, biće igrač. Ne! Ladno kapiten, a me istrolovalo. Au, dobio sam jedan pace. Dobro, imat ću za Dani Alvesa da ga podignem na veći over. Sad ćemo da vidimo gdje će da mi stavi X. Zamislite, ono na isto mjesto. Nije. Ja ću vama da se javim kad budem došao do X-a. Evo ljudi, vraćam se, došao sam do X-a i dobijamo ovdje experience. Da vidimo da li će ovdje da bude igrač. Ja se nadam da hoće, a sad ćemo da vidimo. Neće biti igrač, nažalost. 10 dumbbells poena, imamo 251. To je dobro. Bilo bi dobro da uspemo barem 300 u ovom klipu. Da vidimo gdje će da bude X. Javim vam se kad budem došao do X-a. Evo me ljudi, vraćam se, došao sam do X-a i dobijamo 100.000. I šansu za nekog igrača, da vidimo da li ćemo ga dobiti. I neće biti igrač, nažalost. Imamo 261 ovaj dumbbells poen. Vidjet ćemo gdje će da mi stavi X, da treba da dođem do njega. Daleko je, da iskoristim mapu. Pa ajde, iskoristit ću mapu. Evo, sad će da dođe odmah do X-a. I dobijamo experience i da vidim da li ću dobiti i ovdje igrača. I neće biti igrač. Još 10 dumbbells poena. Da vidimo gdje će sada da nam bude X. Iskoristit ćemo opet mapu. Mislim da je to dobra ideja.
Sad me bukvalno mrzi da idem s ovim Sandsail poenima. Ljudi, dobijamo 100.000, da vidimo da li ćemo i ovdje dobiti igrača. Ljudi, bit će igrač. Da vidimo, 82, Roze. Dobro, nije loše. Biće za SBC. Da vidimo gdje će da bude X. Dobro, ja ću vam se javiti kad budem došao do X-a. Ljudi, došao sam do X-a, dobijamo opet 40 skill boostova. Da vidimo da li će i ovdje da bude neki igrač. Ja ću odmah to da brzo onako. Dribbling. I da li će biti... Neće biti. Kapitan je posljednji. Dobro, meni je ovo jako dobro kad dobijem puno ovih skill boostova. To mogu da podignem overe. Da vidimo gdje će da nam bude X. Ja ću vam se onda javiti kad budem došao do X-a. Ljudi, vraćam se, evo da otvorimo i ovaj pack. Opet dobijemo 40 skill boostova. Sad ćemo da ih otvorimo. Prvo s Dumbles poeni. Ajde, odmah ću da ih ovako skipujem. Bit će igrač, da vidim šta ću da dobijem. 81. Nema veze. Ja njih iskoristim tako u onom Icons eventu. Gde je X? Dobro. Sad ćemo da otvorimo i taj pack. Dobijemo 100.000. Ali neće biti igrač, nema veze. Imamo 311 ovih Dumbles poena. Da vidimo gdje će sada da nam bude X. I X je daleko. Ljudi, otvorit ćemo i ovdje 40 skill boostova. Da vidimo šta ćemo tu da dobijemo. Ja to skipujem. Da vidimo da li ćemo i ovdje imati sreće. Nećemo, nema veze. Što je ovo bilo? Da vidimo gdje će da nam bude X. X je tu negdje. Sad ćemo da otvorimo i ovaj pack. Dobijamo ovdje experience da vidimo da li će da bude neki igrač. Neće biti, nema veze. Ljudi, vraćam se da otvorimo i ovaj pack. Inače, ljudi, izvinjam se što tako puno kočim, da ne bude jako dugačak video, da mi se snimanje ne prekine. Da vidimo šta će ovdje bude. Biće igrač. 86, dobro. Došao sam ovdje da pokupim i ove training experience s ovim Dumbles poenima. Možemo 28 puta po 25.